Glavno tijelo poluautomatskog vakuumskog stroja za brtvljenje dušika izrađeno je od visokokvalitetnog nehlađajućeg čelika 304. Ovaj stroj je primjenjiv za brtvljenje raznih okruglih limenki uključujući PET plastičnu bocu, limenke od limenke, aluminijske limenke, papirne limenke. Dizajn proizvoda je napredan, struktura je razumna, a rad je jednostavan. Dostupna su dva načina rada, brtvljenje vakuumom i punjenjem dušikom i vakuumsko brtvljenje. U načinu vakuumskog punjenja dušikom sadržaj preostalog kisika može doseći ispod 3 podjelje nakon brtvljenja. Idealna je oprema za pakiranje hrane, lijekova, mlijeka u prahu i kemijske industrije.